να βλέπω. Ωε, καλά. Poziv sljedećem takmičaru da startuje. Hajdemo takmičari, molimo vas, imali ste dovoljno vremena da pripremite svoje zaprege, molimo vas da startujete još za disciplinu dvopreg, nakon toga proglašenje najuspešnijih u ovoj kategoriji. Biramo pet najuspešnijih plus tri nagrade koje je domaćilno takmičenje 8. maja na Markov dan. Nika Nedeljka Srdića, drugoplasirani i petoplasirani Stipan Barjaktar Ergela Bunford Kelebija. Kada je reč o mladim parovima konja, pobednik Žarko Milinković, na drugom mestu Čedomir Pavlović i treće mesto za Dejana Stankova. Pekar Konjičkog saveza Vojvodine za mladog kučijaša, devetogodišnjeg Radovana Adamova, dođi i primi. Pekar. Pekar Konjičkog saveza Vojvodine u disciplini dvopre za Savu Mutavčića, člana Konjičkog kluba Pančevac iz Pančeva, sa Allegrom i Voltom. Evo Pekara u rukama mladog kočijaša Radovana Adamova, devetogodišnjeg takmičara na današnjoj Fijakerijadi. Pekar uručio Vjetoslav Pogodinu.